Slava grada Sremska Mitrovica, Mitrovdan, obeležena je u sabornom hramu svetog velikog mučenika Dimitrija. Svetu liturgiju je služilo njegovo preosveštenstvo, episkop sremski gospodin Vasilije. Svojim sugrađanima gradsku slavu, kao i dan grada, čestitali su bivši predsednici opštine i gradonačelnici, koji su se nakon liturgije okupili kod spomenika prvog gradonačelnika Sremske Mitrovice, Ćire Milekića. U ovim svečanim trenucima i pred spomenikom Ćire Milekića, plemenitog gradonačelnika, prvog gradonačelnika u Sremskoj Mitrovici, poručio bih da crpimo najbolje za našu zajednicu, za sve nas, da poslušamo i sebe i druge kao dostojni potomci svih onih koji su živeli na ovom području. Svim građanima Sremske Mitrovice čestitam slavu grada. Mi smo ovde danas u okviru novembarskih dana, od danas je krsna slava grada Sremske Mitrovice, došli da posetimo i da damo pažnju i poštovanje prema Ćiri Milekiću na neka davna vremena, jer čovjek se seća nekih stvari, u tome jeste neki vid nade iz razloga da se sećamo prošlosti i da živimo za neke buduće generacije. Nemojte zaboraviti jednu stvar. 2000. godine i svih tih godina mi smo dobijali asfalt za demokratiju, mazut za demokratiju. Znači, ništa ovo što sad imate nije bilo. Pre toga gorivo se točilo, nije bilo goriva na pumpama do 2000. godine. Ne znam da li se vi sećate toga. Nego su ljudi u plastičnim kantama, flašama Coca-Cola sipali. Tako da, evo, sup nam je ovdje. Sup je 20. u mesecu je sipao gorivo na račun grada Sremske Mitrovice. Nisu imali novaca, policija da izađe na uviđaje u Kuzmin, u Sremsku Raču. Kažem, bilo je puno tih nekih stvari koje smo morali sve da dižemo iz početka, polako, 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 i kao što vidite danas, Mitrovica je jedno fantastično mesto za život. Ja radim u Novom Sadu, a mi ne pada na pamet da se selim u Novi Sad, nego sam ostao da živim ovde. Poruka Mitrovčanima? Poruka Mitrovčanima? Samo gledajte svoje komšije, ljude, budite tolerantni, jer u ljudima je priča. Tradicionalno, nakon bogosluženja, obeležavanje gradske slave nastavljeno je svečanom litijom. Opština Inđija danas obeležava dan oslobođenja u Prvom svetskom ratu. Tim povodom predstavnici lokalne samouprave položit će vence na spomenik Milunki Savić, spomenik kralju Petru I i kraljici Mariji. Nakon toga bit će održana svečana akademija u Kulturnom centru Inđija. Opština Inđija na ovaj način odaće poštu svima koji su zaslužni za oslobođenje te sremske opštine. U gradskoj biblioteci Atanasije Stojković u Rumi premijerno je predstavljen pionirski projekat namenjen osobama sa invaliditetom pod nazivom Zvuk kulture. Težnja projekta je da svi kulturni sadržaji koji se sprovode u ovoj biblioteci budu dostupni osobama oštećenog sluha, slepim i slabovidim. Ovim projektom gradska biblioteka u Rumi postala je među prvima u cijeloj zemlji koja ima taktilnu tablu za slepe i slabovide. Projekat je podrazumevao dve faze. Prva faza je bila izrada taktilne table na Brajevom pismu, gde je prikazano čitavo znanje naše biblioteke, odnosno ta tabla će omogućiti korisnicima da se lakše snalaze u prostoru biblioteke i da osete tu slobodu da mogu da dođu u biblioteku i prisustvuju tim sadržajima, dok je drugi deo samog projekta se odnosio na implementaciju indukcione petlje, koja služi za amplifikaciju govora, odnosno osobama u prostoru gde se petlja nalazi, izoluje sve ostale zvukove i čuju samo govornika. To će, da kažem, osobama oštećenog sluha omogućiti da dolaze i prisustvuju svim kulturnim dešavanjima u našoj biblioteci. Zahvaljujući ovom projektu, osobe sa invaliditetom mogu lakše da percipiraju gde se u biblioteci šta nalazi i mogu lakše doći do odeljenja koje im je potrebno. Imao sam priliku na ulazu da vidim ovu taktilnu mapu i zaista slepa osoba i slabovida osoba može da percipira, dakle, i ovaj prostor i gde se šta nalazi. Koliko je meni poznato, ovakvih mapa nema u Vojvodini. Doduše, postoji nešto u muzeju, u galeriji Matice Srpske u Novom Sadu, i tu su radili neke eksponate prilagođene slepima, ali mislim da je ovakva mapa jedina u Vojvodini.
Zahvaljujući saradnji sa Ministarstvom kulture, dobijena su sredstva za ovaj projekat na kojem je aplicirala Gradska biblioteka Atanasije Stojković. Iznos je 254.000 dinara, a opština Ruma je učestvovala u sufinansiranju. Ovaj projekat je namenjen, kao što ste sami rekli, osobama sa oštećenjima slepim i slabovidim, kao i osobama sa oštećenim sluhom. Ovo je višestruko značajno za našu biblioteku, uopšte za našu opštinu, jer samim tim svi programi i sadržaj biblioteke postaju dostupni i osobama sa pomenutim oštećenjima. Također bih navela da ovim projektom naša biblioteka postaje prva u Sremu, a među prvih pet u čitavoj zemlji koja ima ovu taktilnu tablu na Brajevom pismu, znači za osobe koje su slepi i slabovite, i indukcionu petlju za amplifikaciju govora, odnosno zvuka, znači za osobe sa oštećenjem sluha. Na taj način mi smo tehnički unapredili rad i sadržaj naše biblioteke i na taj način biblioteka je postala dostupna svim ljudima, pa čak i ljudima koji imaju ove probleme, odnosno ovo oštećenje. Usavršavanje u tehničkom smislu omogućilo je da biblioteka u Rumi postane dostupna svima, a u planu je da i svako odjeljenje bude pokriveno taktilnom tablom i indukcionom petljom. Otvorena je izložba dela grafičara Vladimira Vlajića u galeriji Mire Brtke u Staroj Pazovi. Vlajić je diplomirani grafičar iz Smederevske Palanke, dobitnik nekoliko nagrada iz oblasti likovnih umetnosti, među kojima i nagrada Đorđe Andrejević Kun za grafiku. U Staru Pazovu doneo je 16 radova. Svi zainteresovani postavku grafika u Staroj Pazovi mogu pogledati do 7. decembra. Predsjednik opštine Inđija pokrenuo je inicijativu da se uvedu određeni benefiti za stanovnike te sremske opštine koji imaju status borca. Kako je rekao Vladimir Gak, njih ima oko 450 i lokalna samouprava na ovaj način želi da im se nekako oduži za sve žrtve koje su podneli tokom ratova. Želimo da to vratimo, da ispravimo tu nepravdu koja je bila i da, kako da pomognemo, pomoći ćemo na najdirektniji mogući način. Dakle, primjere navodim. Ne kažem da je to sada tako, samo navodim kao primjer da recimo bit će određeni procenat umanjenja na računima po komunalnim uslugama za plaćanje gasa, za plaćanje vode, za gradski prevoz, za kartu na gradskom bazenu itd. itd. Dakle, napravit ćemo jedan čitav paket šta nosi privilegija za nekoga koji ima status borca i očekujem da i sa naša ta dva udruženja koja funkcionišu na teritoriji opštine Inđija razgovaramo u narednom periodu i čujem naravno i njihove sugestije. Srpska pravoslavna crkva slavi dan Svetog velikog mučenika Dimitrija, koji je u narodu poznati kao Mitrovdan. Ovaj datum se u narodu označava kao hajdučki rastanak i doba godine kada počinje zima. Mitrovdan je u srpskom narodu jedna od većih slava, krsno ime nekih esnafa i dan održavanja zavetine u mnogim mestima. Iz Uprave za vatrogasno spasilačke jedinice MUP-a Srbije apeluju na građane da budu odgovorni u pogledu izbijanja požara u stambenim jedinicama tokom grejne sezone, da budu obazrivi prilikom rukovanja sa pećima na čvrsta goriva. Također potrebno je očistiti ložište i dimnjake, kao i proveriti elektroinstalacije i uređaje, savjetuju u MUP-u. Tokom nedavne posete predsjednika Fudbalskog saveza Srbije opštini Stara Pazova, predsjednik te lokalne samouprave Đorđe Radinović podsjetio je da se iz budžeta finansira 70 sportskih klubova, od čega 7 fudbalskih. On je također najavio dalje ulaganje u sportsku infrastrukturu koja je preduslov za dobre rezultate. Od koja se 3 takmiče u Srpskoj ligi, to je gotovo blizu profesionalizma, tako da veoma puno ulažemo, moramo. Evo, upravo smo ovdje imali ljude iz Krnješevaca, i vi dogovorili smo se da ćemo u narednom periodu sređujemo taj stadion, odnosno taj teren koji nam je ostao jedini u lošem stanju, da budemo iskreni, ali nekako nije tamo ni funkcionisalo što se tiče samog kluba, tako da sad smo se dogovorili, a i gospodin Dimović je doneo opremu i za Slogu iz Krnješevca. Sportska hala u Rumi ugostiće najbolje evropske ekipe u ženskoj odbojici. Prvak Srbije, Žok Jedinstvo, Stara Pazova svoje utakmice A grupe CEV Lige šampiona igraće kao domaćin u Rumi. Prvu utakmicu Pazovčanke igraju u Rumi 15. novembra u 19:00 protiv ekipe Vakif Bank Istanbul. Sljedeća utakmica je u Rumi na programu 29. novembra protiv francuske ekipe Volley Milouz Alzas, a posljednje će se igrati 10. januara sljedeće godine protiv Vero Volley Milana. Ulaz na sve utakmice je slobodan.
borbu za dobru budućnost Srbije, koju predvodi predsednik Aleksandar Vučić, podržava veliki broj mladih ljudi. Zato ulažemo u infrastrukturu, zato otvaramo fabrike, podižemo životni standard naših građana. Ulažemo u obrazovanje, ulažemo u IT sektor i stvaramo uslove da mladi ljudi ostanu u našoj Srbiji. Upravo zato naša je obaveza da pošaljemo jasan signal da Srbija ne sme da stane. Izbor za budućnost, za bolju i uspešniju Srbiju, za Srbiju osmeha i Srbiju kojoj će da bude više dece, jeste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane.